Milano, i Ferrari, ai din Orbișa. Rio Reno je došao sa svojim Mikom, ajdi najmi sa Ferarijem, tako da znate publiko, drugi nam dolazi, neko iz tabora, Hasana Lebegovića sa Brizanom, primaknite malo svoje Mikove, a osma borba će biti Mustafa Zahirović, novi travnik, sa svojim Zećom, i Edhir Tukić sa svojim Medenim. Dok se oni ne približe, ja ću vam reći i pozdraviti vas posle 6.8.12.8. Ramić i Ključ, moji puti vode ka braći Pajić, Mehro, Hari, njihov babo Sabit. I sine Mehrine Amar. O tim borbama ću kasnije reći, ide i Sultan Muje Hrvačića. Idu još mnogi bikovi, ja ću vam kazati u tim borbama koje će biti. 12.8. Ključ Ramići. E da vidimo ovu borbu. A pipa je razgovor gore na Vratio se na pauzi. Kaj je vao, gdje ste kolego? Kaj je vao me zapotio od rukom, kaj je sa lijeđima. Ajde, kaj je. Ej, sve da je. Ajde, se već počinje. Da li Ferrari ili Brizan možemo i njih pozdraviti jednim aplauzom da čujem navijače, pozdravimo publiku i ostali, zaslužuju jedan i drugi. Dobra borba i ovo je dobra borba, rog od rog, čelo od čelo, nema šta, oba dobra sigurno. Sedma borba, sedmi par, Brizan, Hasan Alajbegović i Ferrari Aydin Ahmića. Javi će Brizanu, bola, javi će, komu. Javi će, jebi. Javi će. Šta je, sviđa?
snijeg. Gledajte upustvo glavnog sudije, šta kaže sudija. Kraj borbe, kraj borbe. Je li Brisan, je li tako? Pozdravimo Brisana, Hasana Lejbegovića, više sreće drugi put Ferrariju, Edina Ahmića. Ono je zemlje, nije to malo.